došli na stadion jedinstva u Paraćinu, 19. kolo srpske lige, istog ovog 23. marta, sunčano u Maraćinu, 54 vode, 45-8 razlika. I ovo je prilika da kuleni Ivice Vučinovića nastave, naravno tradiciju dobrih igara u ovom šampionatu. I želim se još sada da utrči, ovo je prvo kuleni, sada uključuju Greko, prenosi Delazar Nikolić, Đurovića, centar, šut je i... Fenomenalna situacija u ovim situacijama. Jovanović, Ivanović. Ilić. Rašković. Gogić, udarac. Dobro, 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 dobro. 1-0 za Fudbalera. Gogić. Šutno kako treba u trejalu u ovom drugom poluvremenu. Visio je gol, što bi se rekao, u vazduhu. Svaka akcija je bila opasna po gol jedinstva i eto trajni došao do prednosti. Gogić, beskorvajni, beskorvajni, udarac beskorvajnog, udarac i gol! Gol, gol, gol! Strelac je! Marko Đorđević. Manula. Stali su igrači jedinstva, u drugom poluvremenu ih nema nigde na terenu, to su se prekao Laza Nikolić. Kuruševac, beskorvajni, sjajna lopta za Devijera. Devijer može 1-1 sa Zolivom Devijera, gleda zonu šuta, tamo Nenković nanijel, šanse. Beskorvajni može šute na gol, beskorvajni stativa i gol. Gol, gol, gol! Relacije, Milenko je 3-0 za Real. Šta ti je? 20-godišnji futbaler Reala, Daniel. Slušam Kruševac, svako ko ste očekali kraj meča, evo velike greške. Golman od Reala, pogledajte futbaler jedinstva. Jedinstvo 1, počasni pogled domaći u samom finišu meča. Jedan tip, ovo je trajala i eto, postavljamo. Ja pozdravljam.